Kačarevo je gradsko naselje koje se nalazi na teritoriji grada Pančeva u Južnobanatskom okrugu autonomne pokrajine Vojvodine u Republici Srbiji. Prema konačnim rezultatima popisa stanovništva iz 2011. godine u Kačarevu živi 7100 stanovnika. Prvi pisani podaci o današnjem Kačarevu datiraju od druge polovine 18. veka, kada je, u nameri da ojača svoje južne granice, Austro-Ugarska monarhija intenzivno naseljavala ove prostore. Selo pod imenom Franzfeld formirano je u periodu između 1790. i 1792. godine, dobivši naziv po imenu cara Franca Jozefa. Naseljeno je uglavnom dunavskim švabama iz podnožja Švarcvalda. U samom Kačarevu nalazila se samo jedna kuća u kojoj je živela porodica Jovana Tatarina. Ova kuća je bila i han i pribežište Srbima koji su bežali iz Turske u Austriju. Naredbom austrijskog cara od 2. decembra 1867. godine podeljena je Ritska zemlja graničarskim opštinama pod uslovom da one podignu nasipe u roku od godinu dana i da polovinu otkupe za 20 forinti po lancu. Zbog odbijanja opština rok je produžen za još 3 meseca, do marta 1868. godine. Zahvaljujući političkim promjenama 1867. Franzfeld postaje Ferencvalu, a tek 1918. godine dobija i prvo srpsko ime u svojoj istoriji, Kraljevićevo, i to neposredno po pripajanju Vojvodine Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. Današnji naziv selu su dali kolonisti koji su u Banat stigli pretežno iz Bosne, Krajine, Like, Dalmacije i Makedonije posle Drugog svetskog rata, po narodnom heroju Svetozaru Kačaru, čija je porodica također kolonizovana u Kačarevu. Kačarevo spada u grupu većih od ukupno 9 sela u Pančevačkoj opštini. Tipično je urbano-ruralno naselje sa visokim stepenom izgrađenosti komunalne infrastrukture, osim kanalizacije, nalazi se pred uvođenjem prvog seoskog samodoprinosa i završetkom elektrifikacije kraka železničke pruge prema Pančevu, pa se očekuje da će kompozicije Beovoza od jeseni stizati i u Kačarevo. Thank you.